Sada posle podne krenuo za Kopenhagen. Brojni su projekti, znači, tokom samog školovanja i nakon školovanja, jedan od njih jeste pokretanje prve osnovne islamske škole u gradu Zenice. Uz školu Kurana, uz pisala Kurana, uz novobranja predavanja, programe, putovanja, tako da se sto hasta. Znači, u ime organizacijalnog odbora udruženja Sabah, čiji vaš ime, ja se zahvaljujem našim odborom. Malo više, malo prostora se vidim. Znači, iznad njega je... Konačno mjesto je Bolevića, kako je nadobranje društvo u najvećeg stepena. Ne, treba puta da više. Najveća fazla srednika džemeta, kao i svima vam. Ne samo uvijek. Evo, pet zvuk. Ja, tako. Ja, se super. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Zahvat pada Allahu subhanahu wa ta'ala i neka je salatu wa salam na njegovog poslanika i imenika Muhammada sallallahu alayhi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alayhi wa sallam na pravom putu do sudnjeg dana. Svaki musliman ima obaveze prema svojoj vjeri. Ne postoji pasivan vjernik. Niko ko vjeruje u Allaha kao svog gospodara i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kao svog poslanika ne može se isključiti iz brige o ovoj vjeri. Svako je dužan da nosi dio tereta. Allah u 108. suri Yusuf kaže: قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا مِمَنِ اتَّبَعَنِي. Reci, o Muhammed, reci ljudima: هَذِهِ سَبِيلِي, ovo je moj put. أَدْعُو إِلَى اللَّهِ, pozivam ka Allahu. أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي, ja i kome bi slijedio. Tako da obaveza dostavlja na ovoj vjeri i na svakom od nas pojedinačno. I svako mora da ima kod sebe, pri sebi, brigu o ovo vjeri. Ja često kažem ljudima, koji projekat koji služi ovoj vjeri, ti se ono brigiš? Za šta si ti odgovoran kada je tvoja vjera u pitanju? Je li to džamija pa je čistiš, uređuješ, pomažeš, je li to mekte pa se brineš o tome, je li to neka halka Kur'ana, je li štampaš knjige, štampaš letke, dijeliš iste, u što se uključi? Ne može biti situacija da ti nemaš ništa. To je nemoguće. Nešto je nemoguće da nemoguće. Zato što naša vjera od nas to zahtjeva i naša vjera samo naprijed može ići kada svi mi zajedno budemo radili. A ako budemo jeli sa sebe skidali odgovornost, isključivali se i to bazirali na neke čimbenike, efendije, daje, hafize, šta ja znam, nikad nećemo ići naprijed. To me nas uči kuda. Isa, alaihissalam, dva ajta kuda u suri, ali ono bez drugom ajta, kaže onaj s ljudima koji je bio nego okupen, kaže: men ansari ila Allah, ko su moje ansarije, pomagači u dostavljanju Allahove vjere? Na ovom svijetu traži pomoć. Nema niko danas da je na nivou Isa ili sa nama od učenjaka ili efendija, daje, ne može niko biti. Da imamo takvog insana danas kod sebe, ne možemo reći on nam je dovoljan, on je poslanik, on može se sam. Ne može. Zato se svi moraju uključiti onoliko koliko mogu, znaju, žele, što je najvažnije. Da čovjek se uključi pomaganje svoje vjere. Če Isa selam kaže ovdje: men ansari ila Allah. Kad ti daš ovaj ajet, nije cilj ajeta da ti znaš da je nekada bio Isa selam koji je tražio pomoć od svojih pomagača, svojih sljedbenika da dostavi Allahu vjeru. To je poruka meni i tebi, da mi pomognemo one koji nas predvode.
Tako se treba razumjeti ajet. I to je jedino pravilno razumijevanje ajeta. I nikada ashabi ne bi bili ashabi da nisu šta? Uradili za islam što su uradili. Nisu ashabi samo živjeli sa poslanikom, ali sada potrefili se. I eto, to je to i nije zadesno da on tada živio u to vrijeme. I to. Oni su radili, djelima dokazali, životima, emecima, vremenom, svim, sve založili. I zato Allah njima kaže radi Allahu. Allah je njima zadovoljan. Zašto? Zbog rada. Ili mislite da je poslanik kada je sada mogao sam da dostavi vjeru svim ljudima bez pomoća svaba? Zar nije poslanik kada je sada otišao iz Mekije u Taif tražio pomoć ljudi? Zar nije na Hadžu tražio pomoć ljudi? Zar nije veselio iz Mekije u Medinu tražio pomoć ljudi da dostavi vjeru i svakome govori jednu rečenicu? Ko će mi pomoći da dostavim ovo čime sam zadužen? I kad su Ensarije pristale, poslanik je Ali Sadamo pojasnio što to znači, da mogu doći u mnogo situacije, da može biti rat, da može biti... Sve su spremljene. O tome se radi. Mi često želimo ovako navijački da to pogledamo. Na terenu dole neko igra, igra žargonski Čelik i Barcelona, i rezultat se zna. I mi navijamo. Šta navijaš? Uđi na tebi, možda mi kako hoćeš, možda ti galamit, to nema ništa. Dok ti aktivno ne uđeš na tebi i pomogniš, bit će poraz 100%. A danas ne više navijača ima koji se strane ogledaju, navijaju, aplaudiraju, kritikuju, i taktika nije valjala, i ovo nije valjala, izmjene nisu valjale, sve nije valjalo. Aktivno učešće u služenju ove vjere je obaveza svakog muslima. Zato, kroz Kur'an i Kerim, kad čovjek čita, najviđer kažem, mi često ajet ne znamo prič, moraš znati da svaki ajet je poruka tebi. Kako je poruka meni? Kako je kazivanje o Isa alejhis salam poruka meni? Evo, Isa je stavljeno 15. poslanika. Hajmo na Musa alejhis salam. Koji je glas zadužen da bude poslanik. Šta kaže Musa alejhis salam kad mogla da bude poslanik? Kaže, وَجْعَلْ لِي وَزِيرًا مِنْ أَهْلِ Daj mi pomoćnika dvije familije. Harune Ehli, moj brata Harun. اُشْدُدْ بِهِ اَزْرِ Podupri me sa njim, kaže. Pomozi me sa njim. Tamo se ne selam. Allah, zamisli da tebe dođe situacija, da te pozove Allah na razgovor i kaže da smo poslanik. Ja! Ja mogu sve sam. Ja mogu sve sam. Metaliku. Nema supermena. Nas poslanici uče da nema supermena. Moramo zajedno raditi. Moramo se svi uključiti. Kako? Nađi projekat u kojem se ti nas nalaziš. Vidiš kako možeš zajedno pomoći. Ti odluči. Ali daj da imaš brigu s nama. Ja često ovako sa našom braćom u Zemci i u Bosni i Hercegovini koji su ovako onaj slabijeg imovinskog stanja. Razgovaramo o pomaganju, vjeri i tako dalje. Kad dođemo do toga, kažeš, nema para. Ajde, ako Allah te zna, nemaš para, to nisu bilo pomoć. Ako nema para, možda pomoć kad nema. Prođe 10 dana, o Šulci. Allah je kvr. Kako Šulci? Nema para čovjek. Vrata Šulci ide. Kako su bio Šulci? Pa posudio, brate, ako sam nema para. Pa kad će doći vidjeti da posudiš za Allahu vjeru, ba? Ti za svoj čef možeš posuditi 500.000 manaka, vraćaš čitavu godinu. A ne možeš 100 maraka suza Allahov vjeru. Ja sam jednom vratu došao u Istanbul sa ženom i djecom, dvojicom, napisao poruku. Prizivna sadaka 100 maraka. Sadaka silom. Odšao ti čijefa, ti žene te 2000 maraka. Allah, pa daj 100 za Islam, Allah neka. Daj 100 za Islam. I niko ne ima. A, kampuje se, zimuje se, ljetuje se, i niko ne ima. Kaj je posludio, zadužio se, našao, kaže, halal, ono. Nije ovo mi na auto. Kako je na auto? Na rate. Gdje na rate za tužu? Evo ima, pravi se džamija, pravi se nešto. Nema para. Odo nać u nekog hrvili sve jedan manaka, ja ću vraćati 10 puta posto. A ja učestvujem u džami. Ali, slab iman u onaj svijet. I slab iman u nagradu na onom svijetu. I jako velik jekinski iman u ovaj svijet ovdje. Materializam.
teško čovjeka, da kažem, postiču na neke stvari. Pogledaj sada. Ja sam po neki dan govorio ovdje, smo sjedili. Odeš ti u džamiju, kod nekih ljudi, sjedneš, sa njim razgovaraš. Neki hajde projekat je pokrenuo, ti učestvuješ. I odeš vani i kaže, jesi bio u džamiji, jesam, je li bio neka Sergija? Jesu te zavalili? Jeste li sukali? Jesi se iskešo? Jesi se istresao? Znaš, on je samo kaj lovu traži. Kad čovjek gleda kroz Kur'an, kad gleda kroz život poslanika i sada, on je sam na desetine mjesta traža pomoć od Ashaba noćama. I tebi kad neko ko predvodi muslimane, bez ovdje god to bio, traži za neki hajde projekat. To je dio vjere. To je dio vjere. Poslanik kada je sada morao da Ashaba kaže, dajte mi, kaže, da opremi vojsku. Dolaze ljudi, donosi što ime. Njegov Ahmed Abbas, Boga čuje mi. Kad je poslanik sada nam kaže, daj Abbas, Abbas daj. Kaj daj zeka, dvije godine vid. Treba novac sada trenutno. Tako da, to nije, da kažem, uopšte, ništa novo. Kroz istoriju Islama, Allah vas, Kur'ana, desetine mjesta, posvećeno od divan na lampu. Ja da nekaj para, nemam nikog projekta. Samo govorim teoretski. Ja nisam došao iz Bosne pred nikakav projekt prezentiran. Ja nemam ništa. Ja sam došao ovdje, znači, bez takvih nijeta. Nego ja govorim teoretski govorim, znači, a ona, neću poslije ni prodati nijedna knjiga, nemam ničega. Ništa, dobro sam neke knjige, neke kredije, neke, ovo ne ništa. Ne prodajem, ne trgujem ništa. Govorim teoretski kako treba musliman da pomogne svoju vjeru. Čemu nas Kur'an uči, čemu nas uči Sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad pomaga naše vjeru pita. Znači, svako od nas treba da ima brigu o vjeri. Da ga brini, nekad se može dogoditi da projekat koji je krucijalno važan za muslimana se ugasi i ti se ne mrdneš. Ne mrdneš se. Nisi u njemu uključen. Nemaš možda djece, a radi se obdaništu. Sve što je bitno za muslimana treba da bude bitno za tebe. I da nosiš brigu toga da to opstane, da to onaj bude. Ja sam neki dan bio u Kuvajtu sjedio sa trojicom mladića. Kažem, a njima, ovo snima se sad, ne znam, već se snima. To ćemo malo onaj. Kažem, koliko aktivno uključen u pomaganje vjeri Allahu subhanahu wa ta'ala. Dalje, kao što rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tražio pomoć od radnih skupina ljudi da bi dostavio vjeru Allaha subhanahu wa ta'ala na ovom svijetu. I shodno tom odazivanju ljudi, Allah subhanahu wa ta'ala na te ljude ne odazivao. To Allah posebno u Kur'anu ističe skupinu ljudi koji spominje u suri Teube, kaže وَسَابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْسَارِ السَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ su prethodnici Ansarija i Muhađira koji su odazvali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u doslovnoj vjeri. Ima tu posebna skupina ljudi koja pomogne, koja je pomogla poslanika sallallahu alejhi ve sellem u početku, kada je najteže. Kada je najteže bilo, ti ljudi su se založili, stali u poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Do te mjere da u bici na bedru, poslanika alejhi ve sellem stoji sa ashabima i zna da ta bitka je najvažniji događaj do tada u njegovom životu. I podiže ruke ka nebu. Nešto mi dojmo ovako tako. Poslanik kada je sve nam je dobio ovako. Na ovaj način. Kaže sami, vidjeli smo u pazove. Znači to je dova, kaže, imao je ogrtak sa lijezima, koji kada je podigao kao ruke, kaže, pao mu ogrtač. I u Bekra gdje Allah dolazi, tada je ogrtak sa lijezima, poslanik za Allah, smiruje ga, kaže Allah će ti se odazvati, a moj selam govori Allahu dragi, ako ne pomogneš ovu skupinu ljudi sada, neće ti više nikada potrebno nikako. Ovu skupinu Muhađira i Ansarija u bitci na Bedru. To je situacija, znači,
najvažnija bitka poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed je znao da sam ne može. On kaže: "Allah, ovi ljudi poginu. Ja izgubim ovu bitku." Gotovo. On ne bi alternative. Mnogi naši projekti nemaju alternative kad su ljudi u pitanju. Ja nekako ljudi oko sebe koji im pomažu da. I meni dođe insan, kaže, nešto sam primijetio, kaže, kod tog čovjeka da ti kaže, slušaj, šta god da kažeš, 1% ne možeš promijeniti više moje. On je kod mene 100% ili insan. Ti može šta god da ti kažeš, može 1% se potrebno. Biće 99/1. Jer ja za tog čovjeka nemam sada ti reći više. Ti ga mene želiš oboriti, želiš prodavati moje povjerenje prema njemu, i da ga prekrižim, i da nima više nikog. Iako je pogriješio, nema veze. Svi griješimo. Niko nije bezgriješan. Ali to ne daje za pravo čovjeku da prekriži insana i da se odrekne, a toliko je zaili insan koji radi za Allaha subhanahu wa ta'ala. Dalje, u brizi o vjeri, postoje neka pravila koja ćemo ovako naprzo mi navesti. Prvo pravilo je da je pozivanje u islam ili dava ibadet. Šta znači kad mi kažemo da nešto ibadet? Šta to znači? Kad kažemo da određena stvar ibadet? Šta to znači? Da se sa njom približivam Allaha za djel. To je jedna stvar, da se njom približivam Allaha, to je jedna stvar. Ima nešto bitnije od toga. Kažemo nešto ibadet, daću vam drugi primjer. Kažemo hijab ibadet. Hijab je ibadet. Je li hijab ibadet, jeste? Još uvijek. Nije model skroz od sve. Ima. Molim? Službova. Službova, taman. Unutrašnji vanjske stvari čovjeka mogu biti ibadet. Taman ko će. Pogledaj sad ovo. Kad kažemo da hijab je ibadet i namaz je ibadet. To znači da ne možeš raditi šta hoćeš u namazu. Da mi sam jer namazu imaš pokrite, tako? Namaz je određen, takav i kakav, nema dodavanja, nema dozmanja, tu ibadet. Može lačan 4 rekata, sa fatihom na 4 rekatu, su manj rabila vim, može? Ne može. Ne može, tako je, gotovo, nema dodavanja, dozmanja. Ne može ni 2. Taman, to znači da je ibadet. A kažemo da je hijab ibadet. E onda se vidi, pita, a kako da ja uradim taj ibadet? Šta se od mene traži? Da prešte ibadet ima proceduru. Hijab ima proceduru, tako. Hijab ima svoje uslove. Da bi nešto bilo ispod, kao abdest. Koliko ima farza abdest? Po mezerima 4, 6, 7, 8, nije bitno. 4, da kada minimalno što je, kod nefis mezerima 4, a ne farza. Ta 4 farza, ako ti ne ispuniš 3, imaš abdest? Nisi ispunio ibadet. Nemoš ibadet. Ti si ošao opro lice, ruke, mes, nećeš mogli opet mrzati. Nema šta misli. Pa neka je, ono, može ikako, ono, 3/4, tu je, blizu, ne može. Nema šta misli. Jednog opereš drugu, nisam opet ne šta misli. To je ibadet, moraš, kako ti je naređen? To je jedna stvar. Koliko ima hidžab farzova, tako ne zovem. Moji ožini to znaju. Smo odgovorni za hidžab. Koliko ima hijab farzu? Ima, ponekad 7-8. 7-8. Da bi hijab žene bio ispravan, mora biti da najmanje mišljenje 6. 6 uslova. Da bi hijab žene bio ispravan. Pa prvi uslov. Ajde da ne odvijem koji uslov ima, vi to znate. Da je širok, prvi. Drugi? Da nije provjeren. Treći? Da ne reći je muslimu odjeću. Da nije muška odjeća. Ne kao muška odjeća. Dalje? Da nije namirisan. Da nije namirisan, jest. Dalje? Da nije upartan, bojan. Da nije privlačan, tako je. Peto. Dalje? Da nije prozir. Da nije zategnut. Da nije... Prekratan. Ne sliče, žena odjeći nevijednica. Da se ne muče kao časta sestra. Koja je bilo pokrivena, ali to nima treci što je tako kuće. Da pokrije sve osnovu lica i ruku. Pokrije sve osnovu lica i ruku. Što su uslovi hidžaba?
Ako se ne nađu kod žene, žena je koliko je sada pokrivena? Danas ono imaš zadnje update hijaba sa helankama i kombinaciji i tako dalje. Sa širom. Sa širom. To nema veze sa našom vjerom. To nikad niko nije rekao. Jedna žena je pokrila glavu ovako. Odavno. Vrat, ništa. Uši, vidi. Rekao, samo reci mi, koji je učenjak to dozvolio? Samo da znam njegovo ime. Bilo koji tim da nađe. Nema veze što nije ispravno to samo. Nema niko. Ne niko. To je sama sebi ti dozvolila. To je moda, to je trend. Jer žena zaboravila da to i ibadet. To nije prepušteno na tebe, ti reći da ti hoćeš. Nego tebe, Allah, poslije neko ima, imaš ti uslove. Budu, pokri se. Od što ja, ovak sam, abesti. Budu, abesti se. Znači imaš određene uslove. Ako kažemo da je dava ibadet, to znači da mi moramo pozivati u islam kroz neodređene učiće. Ne kako mi hoćemo, nego se moramo pridržavati određenim pravilima. Davu Allah nije prepustio ni poslaniku ni jedno da je on sebi sam napravi strategiju. Nego imam dobro. Kako da se prema ljudima opadiš? Od tih pravila, od najbitnijih pravila, jeste prvo pravilo da daja ide ljudima. Jer musliman ide ljudima. Gdje to piše? Kaže Allah Musa alejhi selam i Harun, ili Musa sam u drugom ajetu Harun, idhab ila Firauna, ili idhaba ila Firauna, idi Faraon. I treba dvojit za Faraon. Što znači da su muslimani dužni da svoj vjer prezentiraju kod ljudi. To je jedna stvar. Je li dovoljno da čovjek samo otvori organizaciju, kada sam tu, prisutan sam, ko će dođe, ko će ne dođe, to nije moje? Nije. Zato poslanik je sam išao kod Kurešija njima na njihova najomiljenija sjela. Kod Kaabe imali, kod Ivan, sjed, glavešan. I poslanik je sam da je tu. I od onog debutaleva kažu debutaleva. Nek poziva. Više ne možemo ga spriječiti, nek poziv, nek priča. A on nekaj dolazi ondje da sjedimo, da nas tu uznemirač i... Samo tu mi ne dolazi. Nek ide na drugo mjesto. Ali moj sam dolazio baš tu. Baš tu ide. To je jedna stvar. Druga stvar, daje mora da bude u odnosu sa ljudima blag. Blag. Znači, pravo ljudi kod nas je da mi budemo blagi. Znači, naša obaveza prema njima je da budemo blagi. Jer ono ajde koji malo prije citirali, kad Allah kaže Musa, idheba ila Fir'auna innehu taga fe kula lehu kovna le inne le allahu ite dekeru jaš. Suri, ta, tada, zeta, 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 ajde. Vas dvojice, idite Faraonu, on je nasilnik. I recite mu blage riječi, ne bi li se prisjetio, jer se uplašio. Blage riječi, ko vam blage riječi? Najveće nasilje na alku, Faraon. Zato insan kada poziva ljudi u islam, nema pravo ni povisiti glas, niti se namrgoditi, niti onaj, biti grub, nema pravo. Mora biti nasmijan, blag, veselo, sve ono što mi nismo. Često balkanski mentalitet, mi smo takvi. Moraš se mijenjati. Moraš, to je misija koju se ti moraš prilagoditi. Ti si ambasador islama. Kroz tebe ljudi gledaju islam. Ja često ljudima govorim, kod to studentima koji ste kad izjaviti. Pitan ga, kad ga tamo nađem u Afro svijetu, kak se zoveš? Kaže Emir. A kako se u Bosni zoveš? Odeš u Bosnu. Pa kaže Emir. Nije, u Bosni ti islam. Nisi tiše Emir. Ti si Emir, niko te ne zna. Ali u Bosni se vratiš, kad si efendija, kad si čovjek koji studira islam, ljudi gledaju vjeru kroz tebe. I tvoji postupci koje ti radiš, ljudi gledaju kroz vjeru. Ako on može, mogu i ja.
Ako Efendija može Bogu i ja, ti si ambasador Islama. I najveći oblik pozivanja u Islam je pozivanje djelima. Više nego pozivanje riječima. Mi možemo ovdje govoriti kako hoćemo, ali ako ne primjerimo to vani, i ljudi to ne vide u praksi, u našim djelima, u našim ponašanju, opodjel prema njima, nikad neće vjerovati naše riječi. Iako ono što svi mi pričamo je lijepo, ali je li to što mi pričamo doista primijenjeno u praksi, u našim životima, u stvarnosti? Zakazali smo puno. Zakazali smo puno kada smo, kad radimo se da budemo, do te mjere da imaš ljude koji su u lošim odnosima sa svojim roditeljima. Loše se ponašamo roditeljima. Ja ne znam kako to može se povezati sa Islamom. To doista ne mogu shvatiti nikako. Kad znam koliko Islam postiče nas na lijepo obađenje prema roditeljima. A nas smo ljudi koji su u lošim odnosima sa svojim roditeljima, sa komšijama i tako da. Poslanik alejhi selam kaže, jedna žena upitan za nju, kaže, klanja noću, posti dan, ali kaže, nanosi štetu svojim komšijama, kad mu je samo na vatri. Koliko komšija ima pravo kod nas? Da zbog uznemiravanja komšije, ta žena koja noću klanja glavom i posti, će biti, kaže mi žena, za nju. Kaže, poslanik selam, koliko mi je Džibril oporučivao komšiju, da sam mislio da će me naslijediti. Komšija ne naslijeće. Uzviš mi meta komšija. Pravo komšije. A pogled nas kako su ljudi prema komšija nisi. U nas postoje teško naći dva čovjeka da su dobra raja. Sve je nešto zategnuto. Zbog zemlje, zbog žena, nekakvih bezazrednih situacija. Ljudi su vrlo loši odnosima. Što je bilo, da kajem, ti je kod nas odlika u Bosni i Hercegovini. Znači, daja ide ljudi. Daje blag. Daje poziva Allahu. Šta nas poziva Allahu? Da poziva sebe, svom džematu, svojoj lijepoj ideji. Što danas kod nas? Bolest u društvu. Znači poziva čovjek sebe, svom džematu. Mi smo u pravu, svi ostali su, da vas sačuva, nema nikog sem nas, ove odnosi smo se okupili, mi smo jedini ovdje, ona na istini, sve ostalo je menadž u pitanju, iman u pitanju. Ja meni čuj došao, kaže, u Europi ima 12 muslimana. Da, je dobro. I navodi kao Švedsko jedan, u Sarajevo jedan, u Crbu dva, tako. Rekao, Allah ti, jel tolika Allahova milost da ima samo 12? Ja ne mogu vjerovat da ti možeš vjerovat da je Allah ukazao, ja sam 20 ljudi, od toliko miliona ljudi. To je bolest. Što kaže on, dvojica na hađu bilo. Tavaf, na hađu. Kaže on, ja drugo kaže, vidiš ti kada koliko ljudi ovdje, kada niko na menadžu se mene tebe nije, kaže. Samo na dvojica ga pravo. Muhammed a.s. je volio ljudi, brinuo se ljudima, do te mjere da u Kur'anu na više mjesta Allah kori Muhammed a.s. i kaže mu u suri Fatiru osmom ajetu, فَلَا تَذْهَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِ حَسَرَاتٍ. Nemoj da ti duša, da uvehneš, tuge zbog njih. Poslanik sam pogadao kad neće se odazovu Islamu. Teško mu bilo. U suri Kehf 6. ajet Allah mu kaže فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ عَلَىٰ أَثَارِهِ مِنْ لَمْ يُؤْمِنُ بِهَادَ الْحَدِيثِ أَسَفَا. Hoćeš li uništiti sebe iz tuge što oni neće da vjeruju ovaj govor? Pogadao se li poslanik sam sam? Možete neki ljudi jednostavno nemaju osjeća prema ljudima. Ako ti Allah ukazao, ti mora da budeš kao liječnik, kao doktor, koji ide putem i vidi gdje su bolesnici, traži da ih izliječi. Neki ljudi se ponašao kao liječnik koji sušu u bolnicu i podnicima bolesni ljudi valja se i on vidi tam ljekara, ovoga pena na njega. Vidi tam nekoga
svog brata muslimana, izljubi ga, zabeli ga, kako si mi, šta imaš, šta radiš, osmije, sve, a prošao koga je tamo, ono, čovjek koji je neklanjak, koji nije u islamu, kod toga nije ni vidio. Meni se dogodila išla na prilike, jedna situacija, pa zalaz sam bio, da džame u Pazarskom, sjedi djedo i brat. Pa djedo brat, tako. Pa džame sjedi djedo, što kaže danas ljudi, žemo ono kaj brat. Mladić je, djedo je mladić. To je pravilno se kaže, jesu povedci braća. Kaže, sjedi sa djedo i ovaj momak. Ja ide sa vodičem, ja ne znam nikom tome, sam novi. I mi preskačemo djedu, ono, koja ne postoji. I dolazim do mladića koji ovaj moj vodič poznaje, mi ga poselamo, izgledujemo, izubimo, tako dalje. I sad djeda stoji oko na štapu, kaže, a što mene ne poselamiste, izubiste. Allahu akbar, zuhamu, to u srce pogađa. To je srž. Znači, to je greška u koracima, onaj, to je crveni karton. Ti ješ preskoš, hađio 60-70 godina koji Allah na seždu pada, ti ga pomožiš nulu. Ali parametri su pogrešni ljudi. To čekaj, nemaš prava poskočiti. On da je bio drugi, trebaš njemu dodaješ prvi. Zbog godina koji ima. I zbog toga što on kod nas asabe kada koji je petonik u islamu, koji je živio u teškom dobu komunizma, očuvao svoju vjeru. Allah zna bili ja i ti očuvao. Ako misliš da je Bib pročitao samo jednu knjigu mladim muslimanima, samo jednu. I poslije svakog kazivanja, svjedočanstva tih ljudi se pitaj, bil ti to izlušao? To su heroji. Allah je heroj. Sam neki dan pročitao pola knjige duše Munira Garba Kapitanovića, za ne provjeru. Da je mašta, herojska je mašta. Šta su ljudi proživjeli, patnju, kako su proživjeli. A nisu imali toliko znanja, ali su imali jak iman u srcu. Allah nam je da nas ne slušao i danas, što u mene kaže profesor, kaže, nama neko čvogu da opalim i opalim se ostali. Ja, pati ga, muči ga, nema, da postoje, umire, nema usta. Danas kod nas neko se, ništa, sve mi ide. Što mi sa tebe? Šta je moj objedin? Ti reci, ja sam to auto objedin. Slaba žrtva, danas je slaba žrtva. Zato kažem, neke stvari treba poredati kako treba. Možete voditi brigu, osjećaj, poštovanje prema ljudima koji su dali za ovu vjeru. Allah im cijeni. Kur'an navodi posebno cijeni ljude koji su dali za ovu vjeru. Tu su, da kažem, u nas, u našem narodu, stavili koji su preživjeli sve što su preživjeli u komunizmu. Zato ja pominjem i sebe i sve ljude koji koriste izraz ovaj brat u jednom vrlo, vrlo uskom okruženju, to moriš. Allah kaže, innama al-mu'minuna ikhwa. Vjernici su reći. Bilo koji vjernik, on je tvoj brat. Bilo koji vjernik, on je tvoj brat u ovoj vjeri. Znači, rekli smo da daja mora da ide ljudima, da daja mora biti blag, da daja mora da poziva ka Allahu i kaže na, da poziva na dobrost, da poziva sa znanjem, za četvrta stvar. Jer ovdje kaže, edu ila Allah ila na basirati, pozivam Allahu na jasnom dokazu. Poslanik je sam kaže, beli lebu anni vole vade, dostavi tomu na pomakar jedan ajit. Dostavi sve što znaš uzna. A ono što ne znaš, da se ne zna. Što ne znaš, nemoj se ustručavati da kažeš ne zna. I nemoj govoriti o Allahu bez znanja. Ako je kazna čovjeka koji kaže o poslaniku jednu stvar koju mu je sam rekao, što mu je kazna? Mjesto u džahennemu. Kaže poslanik sam, ko na mene slaže namjerno, ne pripremi se mjesto u džahennemu. To hadis, prenijelo ga sam nesam sahaba poslanika sam. A što mislite kako je kazna čovjeka koji slaže na Allahu namjerno? Ne znam. I kaže nešto. Pogađa. Kažu ženjaci, onaj ko kaže bez znanja. I pogodi, on je griješen. Neko te pita ovo halal, ti kažeš, jest. Ne znaš, je li nije. I postavi se stvar da jest. Kažu, ne griješen. Rekao, Allah bez znanja.
To ne bi se dozvolio nikada. Ne znaš da se ispričaš. Tako da je poznavanje sve vjere, izučavanje sve vjere za nas vrlo bitna stvar, da znamo ono o čemu govorimo. Prije je možda bilo teško i čitati, i izučavati islam, i doći do literature, ali danas su nama ljudi olakšali pristup toj literaturi. Ja znam, kad sam bio u Bosni 2000 neke godine prilike, govorilo se ono da će Tefsir ibn Kesira izaći. Pa ljuče, kad će više, joj su odužili, nikad iz štampe, nikad ovo, kako tako, sporo i tako dalje. Kad je izašao, niko da čita. Danas da kažeš, ko je pročitao Tefsir ibn Kesira, dio je li? Stoji kao svjedok protiv nas. U kući ga nabavio, platio 100 maraka, 100 eura i stavio ga i to je to. Imam ga. I si pročitao, si vidio šta piše unutra. Jednu su u Fatihu. Pojde zadnjih 10 eura počeš piju namazu. O čemu se tu radi? Da znaš u namazu kako postiš bogobojaznost. Znaš šta ti tvoj gospodar poručuje u Kur'anu Kerimu. Znači, ovo su bila neka pravila, kažem, onaj... u dana. Dalje imamo govor od sura Nahl, 26. Ajet, Allah kaže Udu'u ila sabili rabbike bil hikmeti wal maw'izati hasana wa jadilhum billati hiya ahsan. Pozivaj ka putu gospodara svoga sa mudrošću, sa lijepim savjetom i raspravljaj sa njima na lijep način. Ovo je ajet, raspravljaj sa njima na lijep način, ne vjernike. Ako se radi o vjernicima, da još reći da čovjek sa njima raspada na lijep način, da se prema njima lijepo opodi, sa lijepom ponašanjem na njima. Zato, na kraju uznimirat ću, dava je obaveza za svakog od nas. Pomaganje je vjera obaveza za svakog od nas. Shodno mogućnostima, niko nema pravo nikog da obračunava. Svako zna svoje stanje i on će polagati račun na Allahu, niko nema pravo da kaže ti možeš više, ti ne... Svako znamo svoje stanje, ne treba niko nikog da prisiljava na nešto. Ali moramo biti svjesni da ćemo biti pitani koliko smo radili u vjeru. Jesmo li emanet dostavili, jesmo li ga uradili kako treba, na pravi način. Nije dovoljno samo da treba dostaviti vjeru, nego li treba dostaviti kako treba. I tek onda smo uspostavili dokaz protiv ljudi. Ako smo dostavili vjeru na način koji to doliko je i na koji način kod nas Allah subhanahu ta'ala to traži. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك